Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Pratite još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika. Ja sam Mirjana Bratuljević, četvrtak je 24. mart i pozivam vas da i večeras budete sa nama. Polaganjem venaca i odavanjem pošte Ivanjica je obeležila 23-godišnjicu od NATO agresije. Venci su položeni na spomenik borcima iz ratova 90-ih, na spomenik Slobodanu Mirkoviću na ulasku na gradsko šetalište, kao i na spomenik Draganu Tankosiću na trgu koji i nosi njegovo ime. Bitno je da nikada ne zaboravimo hrabrost ljudi koji su svoje živote položili za odbranu ove zemlje, kaže predsednik Ivanjičke skupštine Vladimir Bojanović. Prošle 23 godine, nama je bitno da mi ne zaboravljamo, vidite u kakvim vremenima živimo. Treba sačuvati sećanje na naše dede, očeve, braću, sinove. Svi su pretrpeli veliki bol ovde, bile su i porodice s nama kao i uvek. I vidimo njihovu neizmjernu tugu, prošlo je 23 godina kao da je prošao jedan dan, kao da je bilo juče. Šta da kažem, treba da se uvek svi sećamo kao sugrađani njih, da im se zahvalimo što su dali život za našu slobodu, da mi možemo da živimo ako kako živimo, da se pomolimo za njih i da se nadamo da nikada ovako više ništa se neće ponoviti. U dvojpomesečnom bombardovanju na teritoriji Moravičkog okruga, koje čine Čačak, Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica, pala su 273 projektila, od kojih 215 na preduzeća u ta četiri grada, a 58 na druge objekte, livade i šume. Ovih dana puno je posla za javno-komunalno preduzeće iz Ivanjice. Naime, ovo preduzeće postavlja na tri lokacije podzemne kontejnere. Jučerašnji dan je iskorišćen za obeležavanje mesta gde će biti postavljeni kontejneri. O svemu nam više govori Aleksandar Mitrović, direktor javno-komunalnog preduzeća Ivanjica. Počeli smo sa izgradnjom na određenim lokacijama podzemnih kontejnera. Naime, to je projekat koji je već više godina pokušavam da se ostvari. Projektna dokumentacija je vezana za ceo grad urađena, ali sad ove godine počinjemo sa tri lokacije. Jedna lokacija je kod Doma kulture, druga lokacija je kod Kej braće Damjanovića i jedna je lokacija kod parka. Naime, postavit ćemo kontejnere na svakoj lokaciji po 2-3 kontejnera iz razloga što prostor koji zauzima podzemni kontejner je mnogo, mnogo manji u odnosu na nadzemni. Jedan nadzemni kontejner sadrži određen kubikaž od 1,1 kubik, dok jedan podzemni sadrži 3 kubika i više, tako da ćemo znatno smanjiti prostor koji zauzimaju nadzemni kontejneri, a postaviti podzemni. Takođe, izbjeći ćemo situacije da se ostavljaju razni drugi elementi kraj kontejnera, kreveti, kauči, tako dalje, i mnogo će čistije i ekološke biti. Ovi kontejneri doprineće, ukoliko ponovo ne zakaže ljudski faktor, da Ivanjica postane čistije mesto. U Ivanjičkoj lokalnoj samoupravi je održan sastanak sa predstavnicima udruženja oko samih projekata, koji će se programi i projekti finansirati i sufinansirati iz budžeta opštine Ivanjica. Iako je Komisija za utvrđivanje i preispitivanje javnog interesa uputila poziv svim građanima, predstavnicima privrednih subjekata, organizacijama civilnog društva, naučno-istraživačkim, strukovnim i drugim organizacijama, predstavnicima medija kao i predstavnicima lokalne vlasti i javnih institucija, odazvali su se predstavnici samo četiri udruženja. Oni su iskoristili priliku da se informišu o detaljima njihovih budućih projekata. Na postojeće oblasti javnog interesa predstavnici udruženja penzionera, kojih je u Ivanjici oko 8.000, predložili su da se dodaju još dve: društvena briga o penzionerima i podrška starim licima u seoskim sredinama. Kako je na ovom sastanku objasnila Milka Kaplanović iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, oblasti od javnog interesa utvrđuju se na svake dve godine u postupku preispitivanja relevantnosti do tadašnjih oblasti od javnog interesa. Odluka o prioritetnim oblastima je doneta 2019. Prošle godine zbog pandemije nisu organizovane konsultacije, pa se primenjivala prethodna odluka. Sada se razgovara o eventualnom dodavanju novih oblasti. Sledeće nedelje bi trebalo da bude organizovana i javna rasprava. Posle toga opštinsko veće treba da donese odluku, dok bi javni pozivi usledili krajem aprila.
Izvoz ivanjičke privrede je u prošloj godini povećan za 40,8% u odnosu na prethodnu godinu. Ostvaren je suficit u spoljno-trgovinskoj razmeni u vrednosti od 23,4 miliona evra. Najviše se izvozilo u Nemačku. Prema podacima Regionalne privredne komore Užice, vrednost ukupno izvezenih roba sa ivanjičkog područja u 2021. je 67 miliona evra i povećana je u odnosu na 2020. za 19,2 miliona evra. Najveći udeo u izvozu imaju drvo i proizvodi od drveta, nameštaj, montažne zgrade, pribor i delovi za drumska vozila i odeća. Najveći procenat povećanja u odnosu na prethodnu godinu zabeležen je kod izvoza gvožđa i čelika i proizvoda od njih. Izvozilo se i voće, čajevi, začini, tkanine, povrće, proizvodi od povrća i voća. Najveći izvoznici su Canning Metal, Crown Forest, Matisse, fabrika čarapa Proletar i preduzeće Milutinovići. U Nemačku je izvezeno najviše robe i to u vrednosti od 23,2 miliona evra, što je povećanje za 30,7% u odnosu na 2020. godinu. Sledi Kina u koju je izvezeno dva puta više nego prethodne godine. Istovremeno je povećan i uvoz za 42,6% u odnosu na 2020. i iznosio je 43,6 miliona evra. Najznačajniji partner je Rumunija, iz koje je uvoz iznosio 8,2 miliona evra, pa Nemačka, a 7,5 miliona evra uvožene robe. Pokrivenost uvoza izvozom je 153,8% i u spoljno-trgovinskoj razmeni zabeležen je suficit od 23,4 miliona evra. Danas je u sali Skupštine opštine Ivanjica održana redovna martovska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Još jednom se pozivu davalaca videlo da su volonteri Ivanjičkog Crvenog krsta uradili veliki posao. Milinko Đokić ispred Crvenog krsta Ivanjica kaže da mogu da budu zadovoljni generalno svim akcijama. Pa kao i uvijek, sve su nam akcije posvećene izuzetno. U januaru je bila 70 i nešto ljudi, u februaru 100 došlo, od toga je dalo 80 nešto, znači 170 ljudi bio januar i februar. U martu se nadamo da će biti još jača akcija, obzirom da mi animiramo ljude, da ih zovemo i obzirom da obezbeđujemo krv za sve naše sugrađane, zato ih ovim putem molimo da se odazovu akcijama, jer svakog mjeseca imaju akcije u Ivanjici, nemaju potrebe nigde da vode davaoce za potrebe svojih bližnjih kojima je krv potrebna u bilo kom zdravstvenom centru. Pored akcije u ovom periodu imamo istu dodelu socijalne pomoći, pakete nosimo po udaljenim mjestima, porodicama koje su same, koje su nezbrinute, tu nam pomožu isto volonteri, deca školskog uzrasta, tu imamo od osmogodišnje škole do dece sa fakultetski obrazovano i dece koja su u srednjoj školi, u gimnaziji, u tehničkoj škole. Uspešno je sve što radimo, uradimo uspešno i sa voljom i sa zadovoljstvom, moramo biti iskreni. Odemo do najdalje kuća i najudaljenije mjesto posjetimo gdje je najpotrebnije, gdje je najugroženije. Naredna akcija planirana je za kraj aprila. Došli smo i do sportskih vesti. Javor Matis na gostovanju u Novom Sadu u ekipi Mladosti zabeležio je još jedan remi. Nije bilo golova, 0-0. Ovo je bitan bod u borbi za plasman u elitno društvo. Naredni susret Javor Matis igra u Ivanjici protiv Budućnosti iz Dobanovaca. I još jedna vest nam dolazi iz sporta. Sutra od 19 sati u plavoj sali Ivanjičkog doma kulture Sportski savez, Sportski novinari i Ivanjički radio će proglasiti najbolje i najpopularnije sportiste kao i klubove i istaknute pojedince. Sudeći po prognozama, meteorolozi nam i narednih dana najavljuju lepo vreme. Sutra nas očekuje ujutru ponegde slab mraz, tokom dana sunčano i toplo sa slabim i umerenim severozapadnim vetrom. Maksimalne dnevne temperature do 20 stepeni. U subotu tokom jutra slab prizemni mraz, tokom dana sunčano i toplo. Vetar slab severozapadni, jutarnje temperature do 6, maksimalne dnevne do 22 stepena. Drugoga dana vikenda ujutru slab prizemni mraz, u toku dana na severu Srbije pretežno sunčano, u ostalim krajevima postepeno na oblačenje koje će uveče i toku noći na jugu Srbije usloviti slabu kišu. Vetar slab promenljiv, maksimalne dnevne temperature u nedelju neće prelaziti 22. podeok. Poštovani gledaoci, informacijama o vremenskim prilikama
Mi se opraštamo od vas i sutra smo ponovo sa vama u isto vreme na istom mestu. Prijetno!